Fudbaleri Bora poraženi su u posljednjem kolu zone istok na gostovanju u Dimitrovgradu od Balkansku službenim rezultatom 3:0. Slatina je kao domaćin igrala nerešeno 5:5 sa Lužnicom. Na kraju jesenjeg dela prvenstva Timok je zauzeo prvo mesto i naredne sezone igraće u Srpskoj ligi. Zaječarska ekipa je ovu poziciju osigurala još 6 kola pre kraja. Bor je drugi sa 54 boda, Slatina je 11. sa 32, a Zlot poslednji sa 9 bodova. Bez obzira na plasman, zbog reorganizacije ligi koja će naredne sezone imati 12 ekipa, iz ovog ranga ispadaju i Zlot i Slatina. Sistem je takav da će ligu činiti po 4 ekipe iz Borskog, Zaječarskog i Pirotskog okruga. U ovom rangu takmičenja iz Borskog okruga ostaju Bor 1919, Hajduk Veljko i Branik iz Štubika, a priključujem se Rudar iz Majdanpeka iz Borske okružne lige. Iz Srpske lige ove sezone ispadaju Pčinja, Timočanin i Žitorađa. U posljednjem kolu Borske okružne lige Brestovac je pobedio Slogu 2:1, Nemetali su se vladali Krivelj 8:2, a Šarbanovac je na gostovanju pobedio Polet 1:0. U zonu istok ulazi Rudar iz Majdanpeka, a najbolje plasirana ekipa iz Bora je Šarbanovac na trećem mestu sa 60 bodova, Brestovac je 5. sa 55, Nemetali 10. sa 45, a Krivelj 12. sa 32 boda. I u ovom rangu takmičenja očekuje se reorganizacija, a liga će najverovatnije biti podeljena na Borsku okružnu A i B ligu. O tome će se još odlučivati do početka naredne sezone. Takmičari karate kluba Bor osvojili su 3 srebrne i jednu bronzanu medalju na međunarodnom turniru u Vrnjačkoj banji. U seniorskoj konkurenciji do srebrne medalje stigla je Anica Simonović u katama. Drugo mesto zauzeo je i Filić Bejić u borbama kadeta i Mina Petković u katama kod pionirki, a bronzanu medalju u juniorskoj konkurenciji osvojio je Nikola Rajković u borbama.